Prostor na Šumadija sajmu bio je popunjen do posljednjih mesta. Publika je bodrila takmičare u 4 takmičarske discipline, pletenju, krunjenju kukuruza, gađanju pikadom i kvizu znanja. Svako selo imalo je i revijalni program u kome su nastupala seoska kulturno-umetnička društva. Svi takmičari dobili su vredne poklone, a pehare i plakete kapitenima seoskih ekipa uručio je gradonačelnik Kragujevca Veroljub Stevanović. Ovo takmičenje je zamišljeno kao druženje i nije važno ko je pobedio. Važno je da se družimo, važno je da sela ožive, da obnovimo domove. Domove kultura. I to nam je zadatak u sljedećem periodu. Takmičari iz Županjevca pobednici su 4. šumadijskih zimskih igara. Na ovim igrama učestvovalo je 15 sela, a seljani kažu da je suština ovakvih susreta druženje i zabava. Najvažnije u stvari druženje, ali drago mi je da je moja ekipa to shvatila ozbiljno i evo na kraju se isplatilo. Dokazano da je svaki trud na kraju pokaže rezultate. Najvažnije je da smo se družili, obavezuje nas to da i dalje negujemo kulturu i tradicionalne vrednosti našega kraja. Čini mi se da ovo danas nije bila samo puka promocija kulturnog izvornog narodnog stvaralaštva, čini mi se da smo otišli korak dalje. Publika je bodrila svoje takmičare, a u publici se našla i jedna Amerikanka iz države Illinois koja je sa velikim oduševljenjem pratila igre. Prvi put sam u Srbiji. Ovo je fantastično. Videti mlade ljude koji čuvaju tradiciju zaista je pravo zadovoljstvo. Oduševljena sam vašim narodom, muzikom i Šumadijom. I ove godine Šumadijske zimske igre tokom nekoliko nedelja takmičenja plenile su pažnju javnosti. Organizatori kažu da je najvažnije da sela zažive i da se u domovima kulture na selu okupljaju mladi ljudi. Očuvanje tradicije, takmičarski duh, ali i druženje i zabava bit će moto ovih igara i naredne godine.